Fudbaler Vojvodine Nikola Antić ostaje u Vojvodini još godinu i po dana. Antiću je ugovor sa novosadskim superligašem isticao na leto ove godine, ali je saradnja produžena do isteka naredne sezone. Nikola Antić je bivši mladi reprezentativac Srbije i osvajač zlatne medalje sa evropskog prvenstva za omladince u Litvaniji, koji je u Vojvodinu stigao u leto 2015. godine. Od tada je za prvi tim crveno-belih odigrao 74 utakmice, postigao jedan gol i zabeležio jednu asistenciju.